Četvrtu kosijadu, takmičenje u ručnom košanju trave u Surduku, prvi put pod pokroviteljstvom opštine, prvim otkosima otvorio je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Što više ovakvih manifestacija, jer to je prosto ono što treba da prati razvoj opštine. Opština Stara Pazova krupnim koracima je grabi ka vrhu najboljih opština u Srbiji, zaista je što se tiče privrede najrazvijenijih, ali i turizam je jako veliki potencijal i jako velika šansa. Uz pomoć organizatora kosidbe na Rajcu u Surduku se nadmetalo 14 takmičara, a zlatnu medalju i francuski ležaj osvojio je 18-godišnji Vuk Vučković iz Čačka. Ja se takmičim po celoj bivšoj Jugoslaviji. Osvojio sam prošle godine ukupno 9 mesta, jedno prvo i ostali prvo i drugo i treće. Sad ne znam tačno da nabrojim, a evo već je krenula nova sezona. U nadvlačenju konopca u konkurenciji 4 ekipe pobedila je ekipa pečenjara Složna braća iz Nove Pazove. Glavna fora je u kilaži. To je veća masa, veća kilaža, ljudi su jači. Jeste merili ekipu, koliko teži? Pa ima, preko 150 kg je prosjek. Kamen težine preko 8 kg s ramena je najdalje bacio Milan Ivanić. Recepta nema, nego samo volja i neki žar za pobedom i što želim i ovim mojim mladima da prenesem što su u ovom rukometnom klubu Novoj Pazovi 1957 da se mora boriti ceo život i to je recept, nema drugog recepta. Mićo Mrđa, organizator ovog događaja, je prve tri godine u svom dvorištu organizovao takmičenje. Ove godine smo rešili da to bude javna manifestacija uz podršku organizatora sa Rajca. Mrđa se zahvalio opštini Stara Pazova na podršci, a organizatori su se potrudili da ovaj događaj privuče i solidan broj gledalaca. Uz kraći kulturno-umetnički program, svi gosti su posluženi, takmičenje je prošlo u fer atmosferi i treba primetiti da je na ovaj način obogaćen kalendar manifestacija u Staropazovačkoj opštini.